ti koji danonoćno radiš, a ne obavljaš namaze. O ti koji piješ kave i ispijaš dok tvoja braća postije mjesec Ramazan. O ti koji gledaš televizor i surfaš po internetu dok tvoja braća klanjaju te radi i zove se u ime Allaha Dželešanuhu. O ti koji pozdravljaš svako jutro, dobro jutro, onog kjafira, nevjernika, a kada sretneš svoga brata, toliko si mrzak prema njemu, da ne možeš očima svojim da ga vidiš. Jer i više voliš sve ovo što smo nabrajali, ili više voliš da si pokoran Allahu Dželešanu. Dakle, nema trećega puta. Jedini je za ovu bolest koju je zadesio danas muslimanski Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem umet, jeste ljubav. Ljubav je ta koja može sve izliječiti, sve ove mane. Šta se to desilo sa muslimanima? Nekada su muslimani udijelili ni zadnji zalogaj hrane, a danas bi ti i njega uzeli. Što rekao onaj, danas bi ti iz očiju ukrali ne mogu. Tako je vrijeme došlo. Ali zato onom nevjerniku, prljavom, neokupanom, koji smrdi na slaninu i na bijeli luk, ti se smiješ i govoriš mu dobro jutro. Milo ti kad ga vidiš. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kada vidiš nevjernika i ako ti je drago što ga vidiš, ako u tvom srcu osjetiš dragost prema njemu, znaj da nemaš imana. Znaj da nemaš imana i da nisi musliman. A rekli smo danas kad vidimo brata muslimana, ko da nam je sve živo pobio. Jedva čekamo priliku da se posvađamo sa njim. A sve zato što nemamo ljubavi prema Allahu Dželešanu. Možda će većina reći kako voli Allah Dželešanu. A Allah Dželešanu kaže: "Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah." Reci: "Ako Allaha volite, mene slijedite i vas će Allah voljeti." Dakle, nemoj samo jezikom tvrditi da voliš Allah Dželešanu, već to potvrdi svojim djelima. Nemoj reći: "Ja imam dobro srce, ja ne moram klanjati, ja ne moram postiti, ja ne moram zekija davati, meni će Allah oprostiti." Ko si ti? Jesi ti to možda Allahom Dželešanu miljenik? Pa će te Allah Dželešanu oprostiti. Jesi to sebi ti uzeo za pravo da kažeš da si njegov miljenik pa sve ovo ne radiš? Nemojmo biti koji Jevreji. Jevreji su rekli i danas tvrde da su izabrani narod. A znate šta im Allah Dželešanu poručuje u Kur'anu? O Jevreji, ako smatrate da ste vi izabrani narod, poželite smrt. Poželite smrt, a nećete je poželjeti zbog onoga što njihove ruke čini. Dakle, ako kažemo da volimo Allaha Dželešanu, to djelima moramo pokazati. Dođite braću u džamiju ovdje, da naučimo nešto korisno. Da naučimo nešto korisno u islamu. Ovdje niko nikoga ne psuje, niko nikoga ne udara. Svi smo mi braća u islamu. I ja koji sam ovdje sad za sad, ako želim džennet, da zaradim džennet, onaj svijet, ahiret, koji nikada ne prolazi, u kojem neće biti, nećemo morati raditi dva full time-a i na kraju opet da nemamo ništa. Nema tamo toga. Gdje će biti, nema svađe, nema ogovaranja, nema laži, nema umora, nema bolesti, nema smrti. Dakle, vječni život. Samo rahatu. Samo rahatu i uživanje. I mi, i ja, ako želim taj džennet, kako onda mogu da vam pomislim zlo? Jer ako vam pomislim zlo, zasigurno taj džennet neću vidjeti svojim očima. Dakle, dođite ovdje u džamiju, naučite. Šta je to potrebno da i vi zakupite džennet? I ja zajedno sa vama, šta nam je potrebno da zakupimo taj dženet gdje će ti kuća biti od srebra i od zlata? Gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: imat ćeš kuću gdje će jedna cigla biti od zlata i jedna od srebra. A onaj malter između toga će biti, kaže, miris koji će biti najljepši miris koji je ljudski nos ikada čuo. Takve su kuće u dženetu. Nemojte se stiditi ako ne znate. I ja nisam znao, i danas ne znam, i danas učim. Niko nije rodio naučen, ni poslanik nije znao, bio je nepismen, pa je ga Džibril podučio. Dakle, niko nije znao, nemojte se stiditi ako ne znate nešto da uradite.
Šta mislite kada stanete me da lađe rešanu na sunnjem danu? U četiri oka, a sa svakim će razgovarati posebno. Sa svakim će Allah Želešanu razgovarati ovako kao što mi razgovaramo, neće biti treći osobi. Pa će te Allah Želešanu pitati, o robe, zašto nisi mi padao na seždu, a imao si priliku? Šta ćeš ti tada reći? Hoćeš reći, nisam znao. Ili ima muslimana koji kažu, stidi me da sam musliman. Ima ljudi koji se stide, svi oni koji nisu došli na Bajram namaz. A mogli su doći, oni se stide da su muslimani. Stide se izjaviti da su muslimani. Šta mislite kada stanete pred Allaha? Hoćete mu iznijeti ovu?